Institut za ljekove i medicinska sredstva registrovao je vakcinu AstraZeneca i od tada pomno prati njenu bezbjednost, kako informacije koje dostavljaju naši zdravstveni radnici, tako i od Evropske agencije za ljekove. Stav Evropske agencije za ljekove i generalno svih agencija koje su dio te EU regulatorne mreže jeste da se vakcinacija nastavi. Iz kog razloga? Iz razloga što je korist od primjene vakcine višestruko veća u odnosu na rizike od ispoljavanja ovog veoma rijetkog, ekstremno rijetkog neželjenog događaja za koji je potvrđena veza sa vakcinacijom. Zbog toga, kaže Stanković, u ovom trenutku neće donositi preporuke u vezi sa obustavom vakcinacije AstraZenecom, s obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju i kada postoji, kako kaže, ekstremno rijedak rizik od mogućnosti ispoljavanja neželjenih događaja, kao što je zgrušavanje krvi. Vakcinu AstraZeneca primilo je oko 13.000 građana. Svega 10 prijava bilo je na sumnju na neželjena dejstva nakon imunizacije. Najčešće prijavljeni simptomi za vakcinu AstraZeneca jesu oni neželjeni događaji koje mi očekujemo. Dakle, to su očekivane neželjene reakcije poput povišene tjelesne temperature, poput bolova u mišićima i zglobovima koji traju, povlače se najčešće u roku od 24 sata do 48 sati uz terapiju, a neki od tih neželjenih događaja se povuku i spontano bez bilo kakve terapije. Nije, kaže Stanković, prijavljen ni jedan simptom koji bi ukazao na pojavu krvnih ugrušaka. Iz Instituta za javno zdravlje poručuju da osobe koje su primile vakcinu treba da potraže pomoć ljekara u slučaju da primijete simptome koji upućuju na pojavu krvnih ugrušaka. Nijedno prijavljeno neželjeno dejstvo nalik ovom o kojem raspravlja se u zemljama Evropske unije i okruženja nismo imali prijavljeno. Ali situaciju ćemo naravno pomno pratiti i ono što je bitno da se kaže jeste da se prati bezbjednost ne samo vakcine AstraZeneca nego i ostalih vakcina koje su se nalaze u prometu kod nas. Pored AstraZeneca prate se i neželjena dejstva kod ostalih vakcina koje su u upotrebi u Crnoj Gori, Sputnik V i Sinopharm. Na 40.000 primljenih doza u Crnoj Gori, kaže Stanković, za sve tri vakcine prijavljeno je ukupno 180 sumnji na neželjene događaje. Ivana Vučinić, Prva televizija.